الله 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 أكبر الله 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 أكبر الله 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 أكبر الله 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 أكبر لا لن لا لن لنا زيك تسفك زهر وقيفة دوسي شنو الله تبارك وتعالى Donosim salavat selam Allahu, poslanik, Allahu poslanika Allahu binek Muhammed alejhi salatu selam njegovu porodicu, časnim ashabi sve oni koji slijede na putu istine sudnjega dana. Braću moja draga, vi znate moj stav, ja ga ponavljam počesto, da sam odlučio da govorim o jednoj tematici zato što smatram zaista da je potrebno. A ovaj, možeš brate slobno ovdje sjedimo, ne morate se gužvati tu. Smatram da je bitno da govorimo o njoj. Vidjet ćete vi večeras kad završimo je li bilo bitno ili nije. Možda ćemo svi jednoglasno donijeti stav da je bilo nepotrebno govoriti o tome, ali u svakom slučaju ja lično smatram da je veoma potrebno da se govori o tome. Govorit ćemo, braću moja draga, o iskrenosti i govorit ćemo o onome što je suprotno iskrenosti, a to je rijaluk. Znači, baš evo sad sam ja sjedio i sa našim bratom, sjedili smo dole u restoranu malo razgovarali, ja kažem, ova populacija koja dolazi na ovakva druženja, znači oni su u velikom broju slučajeva dali toliko dovoljno šeitanu otpora da oni, teško je sada zamisliti da bi neko od nas otišao negdje u kafanu i popio štok. Ili onaj, da bi otišao negdje na igranku ili počinio blud ili znači ne. Šeitanu ostaje jedno jako mjesto djelovanja kod nas, a to je naše srce. I zato smatramo, vidjet ćete iz priloženog, da li je bitno da se govori o ovoj tematici. Na samom početku ćemo spomenuti nekoliko činjenica koje ukazuju, braću moja draga, na bitnost nijeta, općenito nijeta, a nakon toga o ispravnom nijetu i ihlasu ćemo govoriti. Prva stvar, zbog nijeta, braću moja draga, džennetlije će ostati u džennetu vječno, a džehennemlije će ostati u džehennemu vječno zbog nijeta. Zašto? Kažu islamski učenjaci, mu'mini su na dunjaluku živjeli s nijetom koliko god da ostane živjeti. 10, 20, 30 godina on ima namjeru da ostane mu'min vječno. I zato ga Allah nagrađuje na ahiretu da će vječno ostati u džennetu. Slobno možete ovdje se, nema nikakve smije. Znači mu'min je imao namjeru da ostane vječno pokuran. I zato ga Allah nagrađuje da će ostati vječno u džennetu. Nevjernik ima u namjeru da ostane vječno nevjernik. I zato će biti kažnjen vječnom džehennemskom patnjom. Jer Allah Dželešanu kaže u Kur'anu, وَلَوْ رَدُّ لَعَادُ. Kaže, kada bi ih vratili, oni bi opet nevjernici bili. Budu mahi ovdje, evo prođu ovdje, nije bez. Znači, to je, braću moja draga, pogledajte. Na osnovu nijeta, čovjek ostaje vječno u džennetu ili džehennemu. Druga stvar, čovjek na osnovu nijeta može dobiti mnogo nagrada, više od onoga što uradi. Imate vjerodostojan hadis Allahu poslanika gdje kaže čovjek kada donese namjeru da će uraditi dobro djelo, upiše mu se dobro djelo. Samo donio namjeru, upiše se. A kada ga uradi, upiše mu se desetorostruko. Zato, braću moja draga, ta namjera njeno mjesto je u srcu. I veoma je bitno da imamo dobre namjere. Evo danas smo fukara svi. Ali ima i namjeru da ako te Allah počasti imetkom da će ga dijeliti i shodno tome ćeš biti nagrađen. Imati vjerodostojan hadis da Allah poslanik kaže dunjalu pripada četvorici. Nijemo vremena, sve ovo će morat biti nako malo skučeno. Četvorici. Čovjek koji kaže imao imetak i dijelio ga na Allahovom putu. Drugi koji nije imao imetak, ali je imao namjeru i kaže gospoda, ja kada bi imao, ja ga dijelio ko ovaj. Kaže Allah poslanik, njih dvojica su istoj, na istoj deređi, istu nagradu imaju. Samo što ima u srcu, kad bi imao i ja bi dijelio. To su dvije vrste ljudi. Treća vrsta, čovjek koji ima dunjaluk, ali ga dijeli u harame. I četvrti, nema dunjaluk, ali ima pogrešnu namjeru. On kaže, ja kad bi imao imetak, ja ga dijelio kovaj u harame. Kaže, njih dvojica su u grijehu isti. Jadnik, niti je ga imao, niti je ga trošio. Ali zbog srca, njih dvojica zajedno. Zato Boži poslanik, kad su ashabi bili na Tebuku, kaže ashabima, inne bil medinati le riđaren. Zaista u Medini ima ljudi koji su neprestano s vama u nagradi. Pogledaj, Tebuk 800 km od Medini. Oni prolazi,
Kaže, nikada niste prošli kroz neku dolinu ili kroz neku tjesnac, prolaz, a da oni nisu s vama. Kako Allahu poslaniče? Mi, vruće, belaj. On je u Medini s nama u nagradi. Kaže, habesehumul udhr. Oni su, kaže, iz opravdanog razloga ostali. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, men se'ala Allahe shahadete sadiqan min qalbihi ballagahu Allahu manazil ash-shuhada walau mata ala firashihi. Kada neko kaže od Allaha istinski traži da pogine ko šehid, Allah će mu dati, kaže, šehidsku nagradu makar umro na postelji. Ali pravi šehid da hoće da bude. Ne cijelo vrijeme viče, hajmo, hajmo, hajmo. Prva granata, a on pošto ima već 6 pasuša na izačić, hajte vi se borite, idem ja gore, socijalu, brat, selam ali. Če možete Allah iskuša da vidi tu tvoju iskrenu, jel bila iskrena? Ja bi dijelio kad ima tim para, ja bi dijelio, ja pravio džamije, ja bi. Allah te iskuša sa tim. A nema, teže ti je, razumiješ, lakše imao tim prst nego dok narko od njega. Znači, Allah te može iskušati da vidi tvoj namjer. Je li iskrena bila? Također, kaže Allah poslije kod išku iz Južima Buharija, čovjek kada se razboli ili kada otputuje, Allah naredi melekima da mu upisuju nagradu koju je radio kada je bio zdrav i kada je bio kod kući. Jer prirodno je kad čovjek ode na put da manje ibadeti ili kad je bolestan. Ali Allah zna da on ima namjeru kad bi bio zdrav, on bi to sve radio. Čovjek imao namjeru, odnosno čovjek uvijek posti ponedjeljak i četvrtak. I razboli se, ne može više postiti. Meleki svaki ponedjeljak i četvrtak upisuju da on posti. Ili čovjek posti u ponedjeljak i četvrtak, klanja u noći namaz 8 rekiata ili 13 ili 11 i otputuje. Ne može na putu, on na putu spava, a sevapi se upisuju. Zbog čega? Zbog namjer, zato Allah zna da je on kod kuće, on bi klanio toliko. Zato kažem, bitnost namjeri je velika u islamu, braću moja draga. Dolazimo do onog drugog, odnosno još jedna stvar koja ukazuje na bitnost namjeri jeste da se u određenim dijelima mogu dobiti velike nagrade samo zbog nijeta. Evo navešu vam jedan primjer samo. Jer se u jednom dijelu isto može objediniti više nijeta. Evo, neko voli miris, namiriše se i kad dođe sad ovdje vraća, a brate, o, koji je to miris tamo, neki džuhu, go, ne znam, nija ti je tamo, ja sam znam one naše arapske miske, ovo i ono, ali to više nije u trendu. I on voli da on faca. Koristi on tamo neke dezodoranse. Dobro, to nije nikakav grije, nemojte misli da ja sad to govorim negativno. Ali drugi čovjek, isti taj dezodorans uzmi, namiriše se, kaže, mirišem se s namjerom zato što je sa Allahov poslanik mirisao. To je sunnet. Jedan sevap. Drugi sevap, idem u džamiju, to je Božja kuća. Ja hoću da idem u susret sa gospodarom, da budem namirisan. Druga namjera, drugi sevap. Hoću, zato što su tu mjesta okupljanja meleka, Allahu poslanik kaže u vjerodostojnom hadisu, zaista meleke uznemirava ono što uznemirava ljude. Ja neću da meleke uznemirava, hoću da meleke budu kod mene, da ne bježe od mene. Zato što se nisam kupao heftama. Ne, neću da uznemirava meleke. Treća namjera, neću da uznemiravam klanjače. Imaš ljudi, znači zna se desit, da čovjek u namazu mora prekinuti namaz zato što komšija njegovu safu toliko tukne da moraš prekinuti namaz jer u protivnom nećeš znaš šta si klanio. Četiri namjere u korištenju mirisa. I četiri sevapa. A onaj što se samo pršće da ljudi za njega kažu koji ti je to miris, nema nijednog. I tako mnoge druge stvari. Dolazimo do teme ihlasa. Namjera, govorili smo nije tu sada, iskrena namjera radi Allaha subhanahu wa ta'ala. Pogledajte samo neke faktore koji kaže na bitnost ove teme. Prva stvar, djelo kod Allaha nikako neće biti primljeno osim ono što je urađeno radi Allaha subhanahu wa ta'ala. Zapamte dobro, kada ne bi iskrenost imala drugu vrijednost osim to što djela kod Allaha neće se primati osim na ihlas, možeš doći slobno sjedi ovdje. Neće biti primljena osim ono koje je urađeno radi Allaha. To kad neko dođe iz ove novine, dadne 50.000 maraka za džamiju i da ga novine uslikaju, da sutra bude na naslovnici, Boga mi, to je problematično. Radi Allaha. Zato kaže Allah poslanik alaihi salatu wasalam, inna Allahe la yaqbalu min al-amali illa ma kane khalisan. Allah neće primiti nikakvo djelo osim ono koje je iskreno radi njega urađeno. To je jedna
činjenica, jedan faktor koji ukazuje na bitnost ihlasa. Druga stvar, čovjek kada mu dođu teški momenti, krizne situacije, djela koja je uradio iskreno radi Allaha, može se tim djelima zauzimati kod Allaha i da ga Allah pomogni. Vi znate onaj hadis vjerodostojne trojice ljudi kada su putovali, pa ušli u pećinu da noći Allah dao da se jedna velika, ogromna stijena zakotrlja i zatvori njima vrata. Tada nije bilo mobitela, a da ih je i bilo, cijenjeni pretplatnik bi bio trenutno nedostupan, pošto je zatvorena pećina. E, jedino što je bio mobitel koji je radio jeste i ta mreža svugdje pokriva, čak je pokrivala dole u moru, kad je Yunus a.s. bio u utrobi kita, i tu ona pokriva. Znači ona pokriva svugdje. To je direktna veza sa gospodarom. Kažu njih trojica ljudi, mobitela nema, ovdje ćemo istrohnit ili dojte Allahu da nas spasi. Sa svojim dijelima koja ste uradili iskreno radi Allaha. I vi znate taj hadis, ja ću skratiti. Jedan od njih samo kaže, gospodaru, ja sam imao rodicu. Volio sam je više nego dunjaluk. Pa sam je pozvao na blud pa je odbila. Pa su nastupile sušne godine, pa je ona došla, traži imetak, bio sam imućan. Pa sam rekao, dobit ćeš imetak, ali pod uvjetom. Neimaština. Pa je žena pristala. Pa kada je, kaže on, prenosioc kaže, kada sam legao sa njom, kao što legne muž sa svojom ženom u postelju, ona mi kaže, ittaqillah, boj se Allah. Ti znaš da to radiš bespravno. Ti znaš da sam ja u potrebi, zato s tobom sam tu, a inače ne bi bila. Kaže gospodaru, pa sam je ostavio, a bila mi je draža nek čitav dunjaluk. Ako sam, evo ovdje je pojenta, ako sam to uradio, kaže radi tebe iskreno, daj nek se pomakne pećina. Pa se pećina pomake. Ali, ne možeš još proći. Malo mreža, tek fata. Pa drugi, pa treći. Obo dvojica kažu na kraju dijela, gospodaru, ako sam to uradio radi tebe, daj da se pećina pomakne. I kada onaj treći završio svoju priču, pećina se pomakla i on je održao. Zato postavi sve pitanje. Sutra kad ti budeš u nekoj pećini, gdje nema signala, šta ćeš ti reći, gospodaru, šta si uradio? Ja znam, imam li ja išta. Da li vi imate, možda kažem, u smislu, ja mislim da ja nemam, ali da li vi imate, razmislite. Također, Allah Dželešanu čuva insana iskrenog od zla. Znate Jusuf a.s. kad je ona žena, kao što kaže, وَغَلَّقَتِ الْأَبْوَابِ, zatvorila je dobro, zaključala sva vrata i kaže, hejte lek, dođi. Pazite, osam faktora koji ukazuju da je se Jusuf imao pravo da njoj odazove u smislu, išle su u prilog tome da se on odazove toj ženi. Prvo, bio je neoženjen. Drugo, bio je mlad. Može čovjek biti neoženjen, ali mu 68 godina. On jadnik zvao ga, ne zvao, njemu svejedno. Ama bibi, mlad, a još neoženjen. U to vrijeme bio rob. Kod nje je bio rob. Rob uvijek može uraditi nešto što ne može uraditi insan koji je slobodan. Zato kad su ashabike davale bejru Božijem poslaniku, kaže Allah poslanik, i bej jada nište čint blud. Kaže jedna, evo tezni hurra, ma zar može kaj slobodna žena učiniti blud? Što što na to da prisegu? To osnovi žene to ne radi. E, odi danas da vidiš dokle je šetan zajaho balije. E, znači, bio je rob. Ona zaključala vrata, nema nikoga. Daleko od svoje poruci, ako uradiš, neće se to nikad čut. Također, bio je lijep. Znate da ima vjerodostojan hadis, pola ljepote Jusuf a.s. je imao. Pola dunjaluka, on je bio lijep. Također, zaprijetila mu, kaže, ako se ne odazoveš, zatvor. To je osam faktora. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, كَذَلِكَ لِنَصْرِفَ عَنْهُ السُّوءَ وَالْفَحْشَا إِنَّهُ مِنْ عِبَادِنَ الْمُخْلَصِينَ. Tako smo mi njega sačuvali. Zašto? إِنَّهُ مِنْ عِبَادِنَ الْمُخْلَصِينَ. Zato što je to naš iskreni rob. Zato što on Allah iskreno obožava. Pogledajte koliko stvari je, jedna od njih je dovoljna da se odazovi. A njega Allah sačuva. Još nije bio poslanik. إِنَّهُ مِنْ عِبَادِنَ الْمُخْلَصِينَ. On je naš iskreni rob. I zato ga Allah tebareke ve taala sačuvao.
Nakon toga, braću moja draga, postavlja se pitanje. Svako bi od nas trebao sebi da postavi pitanje. Dobro. Imaju li neki simptomi koji ukazuju da djelo koje činimo je radi Allaha? A vi ćete na kraju kad budemo govorili o simptomima koji ukazuju da djelo nije u ime Allaha. Evo nekoliko simptoma, a ja sam gledam usahat. Moramo skratiti. Simptomi koji ukazuju da je djelo urađeno radi Allaha. Prva stvar, sakrivanje djela. Djele čovjek koji sakriva svoje djelo od ljudi, to je veliki pokazatelj da je to djelo radi Allaha. Pa pogledajte selefa, kako su oni sakrivali svoje djela. Evo, primjera radi namaz. Hasan ibn Ebi Sinan, poznati pobožnjak, učenjak, zahid, alim, kaže njegova žena o njemu. Zapamte ovo pravilo večeras. Kad žena fali čovjeka, taj čovjek valja. Jer ga ona znade. I muž kad fali svoju ženu, ona valja. Zašto? Zato što su 24 sata tu negdje. Sad ja dođem vama ovdje, ja zikrim, subhanam, obaram poglede, musaf učim, ma ja sam, naravno me previt, ali kad me previo dezinfekcija, uzela čita u tijelu. E, lako je glumiti ovdje, dođeš na kiku, zikriš lijepo desnom rukom, sa tri prsta, mičeš prstom, svežeš ruke, ma nema, to je dženetlija koji hodi na zemlji. Ali kad žena počne pisat volisnice njegovi aferima, jel to je taj, ma jezva, to je taj. Samo ima on dva adresa, igrao za Partizan, igrao za Zvijezdu. Kako koji paši, tako i oblače. E, zato ova, pogledajte ženi od ovog insana. Kaže, moj muž dođe kod mene, legni u postelju. Fejuha diruni, kaže, pa me vara, kao što majka vara svoju bebicu. Vi znate kad majka ima nešto posla, a beba treba ju spavat. Ona legne kaj bebe, šuti, beba zaspi, onda ona polako usne, jer zna ako skoči, beba se probudi, nisi ništa uradio. E tako ovaj pobožnjak, on nju uspava, počne on kobajagi spavat, kad on čuje da ona viče, e onda on ustani i kaže svu noć klanja. Neće da mu žena zna. Pogledajte iskrenosti u ibadetu. Sadaka. Vi znate da je pohvalno u islamu. Inače, uzmite pravilo od večeras. Sve ibadete je pohvalno raditi u tajnosti, osim ibadete koji se moraju raditi javno. No čovjek kaže, znaš šta, ja se bojim za ihlas, ja neću ići u džemat klanjati. Ne, to, pusti to, ovdje si mačko rib. U džamiju moraš doći, jer je to obaveza klanjati namaz u džematu. Ali na file, sabah, sunnete i vitr na veći, to kod kuće od akšama do jacije i klanja od jacije do sabaha, koliko hoćeš. Sadaka je pohvalna da se daje tajno. Kaže Allahu poslanik, 7 osoba će biti u hladu arša, kad ne bude drugog hlada, jedan od tih 7 je ko? Onaj koji je dao sadaku, kaže desnicom, a lijevica ne zna koliko je dao. Pogledajte koliko je blizu desna i lijeva. Ali toliko sakriju, dao ovo, zagrabio iz džepa i samo ovako dadi, a lijeva još nije vidjela koliko je otišlo. Tako su prve generacije dijelile, braću moja draga, sadaku, da ljudi nisu znali onaj koliko su udjeljivali. Zato imate poznati primjer Zainul Abidina, to je potomak Allahovog poslanika, alejhi salatu vesselam. On, pored svog ugleda, da je bio potomak Allahovog poslanika, toliko je naveće nosio ljudima brašno po Medini, da kad je on umro, velik broj ljudi, kaže, tek smo sad shvatili ko nam je najveći pred prag ostavlja u sadaku. Njega kad su kupali, sva leđa modra od džaketa, od oni, kako se zovu, vreće brašna, kako je nosio ljudima pomoć. Ali ta isti Zainul Abidin, Allah ga još na dunjaluku uzvisio. On dođe tavafit oko Čabije, gužva, ljudi kad njega ugledaju, sam se raskloni. I on ide doli poljubi crni kamin. Za njim ide halifa, stani uredi, čekaj. Kad ti dođe red, poljubit ćeš Hadžer Lesved. Kaže halifa, šta je ljudi ovo, ko je ovaj? Pa zar se meni ljudi ne treba isklanjati? Ja došao, kaže ljudi, kažu, ured halifa, pa kad ti dođe red? Onaj neki ispred mene, sam se ljudi raskloniče, on poljubi kamin, ode dalje. Ko je ovo? Pa mu kaže arapski pjesnik, odmah u stihovima. Kaže, Heza ibn Fatimetin, in kunte teđheluhu, bi džeddihi enbijaullahi kad hutimu, ma kale la qattun illa fi tešehudihi, leula tešehude lekane la uhunamu. Znaš, kaže, ko je ovo? Pa ovo ti je bolan potomak Allahovog poslanika.
njegov djed, kaže, on ti je pečat svih poslanika. I onda pazi. Ma qala la qattun illa fi tashahudi. On kaže, nikad ne zna reći, riječ nema. Osim, kaže, jednom, to je na tešehudu, kad govori ga, nema Boga osim Allaha. Kaže, kad ne bi bilo tešehuda u životu njegovom, on bi tu riječ izbacio iz svog vokabulara i bilo bi ima. Kako kažeš, ima. Uvijek ima, nema te riječi, ne postoji kod njega. Osim na tešehudu, nema Boga osim Allaha. Šta god mu zaričeš, sve ti dadnije. Zato ljudi kažu, ljubi crni kamen. Halifa, ured, sa nama zajedno. Allah subhanahu wa ta'ala ga uzdigao. Post, znalo se desiti u prvim generacijama da su ljudi postili 20 godina, njegova žena ne zna da posti. Čovjek radi na pijaci, žena mu zamota doručak, on krene u putu ga dadne nekom sadaki. Vrati se kući, vrijeme večere, on sa njima iftari i završena stvar. Čak predaja ima 40 godina selef da je postio, da njegova žena nije znala da posti. Kako su sakrivali svoja djela. Također, to je prvi pokazatelj sakrivanje dijela. Drugi pokazatelj iskrenost jeste da čovjek ne želi sa svojim dijelom poznanstvo, da ga ljudi bude prepoznatljiv. Uf, ma ovaj pobož, on dijeli, on je dobar. Ne, ne, čovjek dijeli radi Allaha. A ako se desi da ljudi saznaju, elhamdulillah, kao što kaže Allahov poslanik, to je njegov ovodunjalučki ubrzani moštuluk. Ali ne da želi čovjek da svojim dijelima onaj postani poznat. Također, od faktora koji ukazuju da je djelo iskreno radi Allaha jeste da čovjek se neprestano kori. Sam sebe kritikuje. Nisam dobro, mogu sam bolji, može viši, može čvršći, može iskreniji. Omer, Allahov poslanik mu u viši hadisa obiću da je džennetlija. Kad je Allahov poslanik preselio, gdje je otišao Omer? Otišao kod Huzejfe, jer Huzejfe je znao imena licemjera. Kaže, tako ti Allah, de mi reci, jer me poslanik spomenuo da sam ja licemir. Obećao mu poslanik džennet. He, u više hadisa kaže, Omer je u džennetu, Omer je džennetlija. On kaže, molim te u ima Allah, de mi reci, sam ja munafik. Kaže, tebi ću samo reći, više nikad nikom nisi, završena stvar. Pogledajte, kod nas, počne klanjati 15 dana, gotovo ne možeš mu donijeti volan na lopati, kamoli u rukama. Gotovo, pokupio pamet cijelog svijeta, džennetlija, on samo čeka da ga zovnu, hajde u džennet. Ufuran, uklizan, spusti se na zemlju polako, ko ti garantuje volan? Allahov poslanik kaže, čovjek će raditi dijela stanovnika dženneta, dok između njega i dženneta ne bude, evo, od ovda do ovdje, to je arapskom podlaktica. To je korak i u džennet. Fe jesbe po alihil kitab, pa će ga preteći knjiga sudbine, pa će početi rad djela stanovnika džehennema i otići u džehennem. Svidio tu. A drugi kaže, čovjek će raditi djela stanovnika džehennema, dok ne dođe između njega i džehennema podlaktica. Kaže, onaj, on ti je popio, kaže, piva, čitav cisternu. Kad bi se svi ljudi na zemlji pokajali, on se neće pokajati. Ne smiješ to reći, može se pokajati. Kaže, fe jespje po ali ili kita, pa će ga preteći njegova knjiga, pa će početi rad djela stanovnika dženneta, pa će završiti u džennetu. Zato, znači, čovjek treba da se kori, braću moja draga. Također, čovjek ne treba da bude zaveden što ga ljudi hvali. Pogledajte prve generacije. Onaj hadis, imate ga u Kitabu Teuhidu, 70.000 ljudi koji će ući u džennet bez polaganja računa. Početak hadisa, sjedi učenjaci prvi generacije i kaže jedan od njih, tako je počeo hadis. Ko je, kaže, od vas vidio onu sinu zvijezdu koja je pala? Kaže, jedan, ja sam vidio. Ali kaže, ljudi, čekaj, da vam odmah pojasnim. Nemoj da kupujem da sam ja klanio. Nisam ja klanio, kaže. Kod nas, kad možeš nešto kazati, dvosmisleno da ljudi shvati da si dobar, a ti nis dobar tebi. Ih, maša, nek su shvatili da sam ja dobar, a nisam. On, kaže, ko od vas sinoć vidio zvijezdu koja je pala tada i tada? Kaže, ja sam vidio. Kaže, ljudi, nisam klanio. Ujeo me akre, pa sam bio, imao temperaturu, učio sebi ruke, zato nisam spavao i zato sam vidio tu zvijezdu. Nemoj da neko pomisli da sam klanio. Pogledajte njihove iskrenosti. Zato insan ne treba da ga vara što ljudi o njemu kažu pobožan, čestit, madljiv, dobar, radi. Znaš ti sebe. Znaš ti ko si ti. Znaš ti kakav si ti.
To što ljudi pričaju, ma nemoj to uzimati u obzir, man, ti imaš dresova 16, pred njima nosiš one fine, one pocijepane po kući. Znači, čovjek treba da zna svoju stvarnost. Dolazimo, braću moja draga, imamo ovdje sad nekoliko pogrešnih ubjeđenja vezanih za ihlas. Evo, sam kratko, neću mi tumačiti. Znači, nema smetnje da čovjeka ljudi pohvali za njegovo djelo. To ne smeta na ihlas. Nakon što čovjek uradi djelo i ljudi to primijeti i kažu ovaj radi, inšala, to ne smeta. Također, čovjek ako se nalazi u dobrom društvu i osjeti veću želju za ibadetom. Prije radi čovjek najveće klanja dva rekiata noćnog namaza. Ali ode negdje s braćom na selo i kaže ajmo klanjati noćni namaz i klanjaju osam. I njemu nije teško. To nije problem. Zašto? Zato što čovjek kad je u lijepom društvu ima jači iman. I nije to problem. Također, ne udara na ihlas iskrenost to da čovjek kaže o sebi ono što jest ako ima potrebi. Kao što je uradio Jusuf alejhi salatu vesselam kad kaže ij'alni ala khazainil ard. Učini mene ministrom financija. Ja sam, kaže, povjerljiv, ja znam. Tako i danas, kad ti negdje tamo ima konkurs, neko oni mene zovnu, ako me zovnu, odnesu i kaže ljudi, ja sam stručan, ja sam kompetentan, ja sam povjerljiv, ja sam musliman, meni ne treba stavljati kamere, ja imam kameru, mene vidi. Slobodno kaži, ako znaš da si kompetentan, moj petljat, poslije ti dadnu, ispostavi se da nemaš pojma. Ne, ono što znaš, slobodno kaži da znaš. I to ne udara na ihlas. Također, lijepa odjeća. To nema veze sa ihlasom. Imate, znači, naleti nekad neka moda, pa neko počne klanja tam vam, i on počne kao konta on, da je kao neki znak iskrenosti, da budeš čupav, da budeš runđav, da budeš pocijepan, da budeš nikakav. To nema nikad ništa sa islamom. Naročito danas. Danas kad ljudi gledaju islam kroz postupke nas. Danas moraš biti uredan, počešljan, namirisan, popeglan, uredan, sređen. Pusti se čupavosti, pusti se runđavosti, pusti se bolan toga. Ti iđi gore na igvan, gore će ti niko ne vidi, raščupaj se koliko hoćeš. Ali kad si u gradu, kad si kod naroda, treba da budeš uredan, fin, počešljan, namirisan, zategnut, počešljan, popeglan, sve da bude za desetku. I nemoj, znači, jer ashab Božijem poslaniku, ali se ratu sram kažu, kaže Allah poslanik, neće u džennet ući onaj ko ima u srcu trun, kaže kibura. Kažu Allah poslaniče, neko od nas voli da ima lijepu odjeću, lijepu obuću, jel to? Nije, kaže to, nije to. Kibur je, kaže, odbijanje istine. To je kibur. I zato, kaže, nemojte, braćo moja draga, da tako islam shvatate. Sad prelazimo u onu drugu, braću moja draga, fazu, a to je rijaluk. Suprotno iskrenost. Rijaluk je da čovjek radi određeno djelo da bi ga ljudi vidjeli. Opasno djelo. Opasna stvar. Evo da vam kažem nekoliko faktora koji ukazuju na bitnost ove teme. Imate vjerodostojan hadis. Pazite, ovo sad znači je zaplakat. Dolazi čovjek Ebu Hureyri i kaže, de mi reci hadis koji se čuo od Božijeg poslanika. Kaže Ebu Hureyre, hoću. Pa je se Ebu Hureyre zakašlju, toliko zahroptio da je čovjek mislio će umrijeti. Pa je došao u sebe. Kaže, de mi reci hadis koji se čuo Božijeg poslanika, hoću, kaže, sačekaj. Pa je se toliko zakašlju, toliko zahroptio da je čovjek mislio da će umrijeti. Pa je došao u sebe. Pa tako treći put i četvrti put kaže, evo šta sam čuo od Božijeg poslanika. Čuo sam Allahovog poslanika da kaže, prva trojica koja će biti bačeni u džehennem su Hafiz, Mujahid i Alim. Dvojica ljudi odošli u džihad i oba dvojica poginu na Allahom putu, jedan u džennet, jedan u džehennem. Kaže Allahov poslanik Mujahid, čovjek se borio da bi rekli ljudi, pogledaj, kaže, jest hrabar. Neustrašiv borac. Kaže, to su ljudi već na dunjalku rekli. Ti ono što si radio, dobio si. Vodite ga u džehennem. Drugi, udjeljivo. Znači ima dva različita rivajeta. U jednom je čovjek udjeljivo. Udjelio. Što si dijelio? Da bi rekli, e maš, ovaj dijeli. Daj ga na naslovnicu. Velika. Kaže, to su već ljudi rekli. Vodite ga u džehennem. Ali, zato kad tražiš znanje, dolaziš na dersove, nemoj da ti bude cilj da bi sutra se ti mogao negdje prsit i kazio, znam ja odgovor na to. Ne. Prvo da sebe odgojiš, svoju porodicu, da ljudima koristiš, a ne da bi ljudi u tebe upirali prstom. Hafiz u rivajetu. Kaže da bi ljudi rekli, dobar glas, lijepo uči,
Ljudi su to, kaže, već rekli, od tebe u džehennem. Pazite. Namaz. Namaz je dijelo, rijetko dijelo u kojem učestvuje najviše ekstremiteta čovjekovog tijela. Post trpi samo stomak. Zekijat trpi samo novčanik. Hadž. Ali namaz. Gledajte šta ekstremiteta čovjekovog tijela učestvuje u namazu. Oči. I badite gledati u seđdu. Jezik učiš u namazu, to je. Uši učestvuju, slušaš kirajet imama. Ruke dižeš, to je ibadet. Vežeš i to je ibadet. Stavljanje na koljena kad si na ruku, to je ibadet. Stavljanje na stegna, na tešehudu, to je ibadet. Noge čine ibadet. Kad stojiš u namazu, rukni je da stojiš ako možeš. To je ibadet. Znači, pogledajte, čitavo tijelo u namazu radi. Noge, ruke, oči, usta, uši. Nema takvog ibadeta. Zato je to najbitniji temelj nakon šehadeta. A šta kaže Allah dželešanu Kur'an? U onoj suri koju svi znate na pamet. Fawailul lil musallin. Teško se klanjačima. Ne možete ovakvu prijetnju naći ni za blud, ni za alkohol, ni za kamatu. Kaže, teško se klanjačima. Znači, nemoj da više koji ide u džamiju, teško se klanjačima. Ne ide u džamiju, će klanjati pred ljudi. Pa kaže Allah dželešanu, kojim klanjačima? Alladine hum an salatihim sahun, oni koji namaz nemarno obavljaju. Kažu islamski učenjaci, može biti jedna od dvije situacije. Ili da ga klanja pred kraj namaskog vremena, pa sam nakon nakljuca ako poroz, ili propušta namaska vremena. Alladine hum yuraun, oni koji klanjaju da i drugi vidi. Pazite, toliko učestvuje i toliko sve, i opet Allah im prijeti. I zar to ne ukazuje? Dvojica ljudi stoje u džami i klanjaju, i teraviju, i jaciju, i džumu. Jedan zbog tog namaza ode u džennem, jedan ode u džennet. Jedan fino, kad čuje tamo neko ušao na vrata, maša, a pjeva ko slavu, ma mić je on fino, prstom, to je. Na ruku se fino ispravi, istegne se. Ma nema, njega bi Ibrahim Efendija mogao nacrtati tako on to fino. E! Znači, on ode zbog namaza u džehennem, drugi ode u džennet. Ste vidjeli? A dvojica ljudi, gdje je problem? Su srce, ništa drugo. Sam problem naše večerašnje predavanje. Ništa drugo. Prvi odošli u džehennem. Znači, braću moja draga, tema je više nego opasna. Ću vam govoriti malo poslije. Čovjek treba da zna da djelo koje uradi radi nekog drugog, a ne radi Allaha, da to djelo prvo nema nagradu na sudnjem danu zbog njega, nema nagradu, drugo, to je djelo pokvareno. Nemoj očekivati nagradu, očekuj kaznu i to djelo je neispravno. Ima i mnogi drugi faktori, onaj, mnogi argumenti koji to potvrđuju. Allahov poslanik, znajući šta je ta bolest, kaže za svoj ummet, najviše čega bojim se, jeste skriveni širk. Kaže Allah poslanik alejhi salatu wasalam, hoćete li, kaže, da vas obavijestim čega se bojim za vas više nego deđala? Vi znate da je deđal najveće iskušenje. Evo imamo sad jedno gore u Sarajevu, ali to je mali deđalčić. A doće veliki deđal koji će oživljavati ljude. A pogledajte gore, 40.000 ljudi dođe. Nema teorije da možeš zabraniti da odu gore. A znaš kad dođe pravi deđal i čovjek umre i on kaže ustani i on se oživi. Viš, onaj slaži, dovede dijete koje je vodalo prija i slaži mu kada doćeš lovi, da ti ustani, sam reza sam te izliječio i ljudi u to povjeruju i 40.000 mu dođe. A znaš kad dođe pravi deđal, on kaže ljudima ajte za mnom, kažu nećemo. Neko on će nema kiše, odmah tu više kiša ne pada. Dođe u drugo selo, kaže ajte sa mnom hoćemo, pada je kiša, kiša pada. Znači što je smutnije i fitnije? A kaže Allahu poslanik, hoćete li da vas obavijestim o nečemu što je veća fitna od deđala? Kad se rodosta? Kažu ashabi, pa hoćemo Allahu poslanik će obavijesti nas. Kaže, skriveni širk. Šta je skriveni širk? On pojašnjaj, kaže, ustane čovjek, pa klanja, fejuzeyinu salateu, pa uljepša svoj namaz zbog onoga što ga drugi ljudi gledaju. To je gori nego deđal.
iskušenje Dajjala. Zato, braću moja draga, ova tematika je više nego opasna. Također, rijaluk je sebeb glavni za poniženje ummeta. Jer onaj koji se pretvara, taj sutra kad dođe 5 od 12, nikad na njega ne mreš računati. Jer on se pretvara zbog koristi. Zato kažu islamski učenjaci, rijaluk nastaje zbog jedne od tri stvari. Zato što čovjek voli da ga ljudi hvali. Zato što bježi od njihove kritike i zato što želi da postigne ono što je u njihovim rukama. Od imetka. Zato vidjeli ste, tokom cijeli 4 godine nikad naših političara nima u džamiji. Pred izbore dođu i oni, ba jak klanjaju. Što? Dajte glasove i selam alejk, nama fotelje. Nema to ništa. Ljudi hoće ono što je u dunja... Da ahiretskim dijelima postignu u dunjaluk. Ne može to. To su dvije valute koje se ne troši. To je kod još u Njemačkoj dadneš mu kajen. Švavod se nasmije, baci kontan toaletni papir, ili ovo se ne troši kod nas. Tako i na dunjaluku ne može se ahiretskim dijelima, znači, tražiti dunjaluk. Hele, ne i se, znači, kaže Allah poslanik, ali se ratu se nam, imma innema jansurullahu hadhihi al-umma bi da'ifiha, zaista Allah ovaj ummet pomaže njihovim slabićima, u ummetu. Zbog čega? Kaže bi du'aihim, zbog njihove dove, wa salatihim, zbog njihovog namaza, wa ikhlasihim, i zbog njihove iskrenosti. Ummetu dolazi pobjed zbog pobjeda zbog iskrenosti. Suprotno tome, kad nema iskrenosti, ima poniženje. Kad ima iskrenost, ima pobjeda. Kad nema iskrenosti, ima poniženje kojeg imamo sad na svakom koraku, na izvoz ga imate. Braću moja draga, ja sam to zaista skratio. Evo, na kraju ovog našeg druženja, spomenut ću vam, iako možete tu, ako Bog da, savjetujem vam od šeha Selmane Laude, imate prevedenu knjižicu koja se zove Pretvaranje ili nešto tako, rijaluk, onaj, koja je prevedena na bosanski, pa je pročitajte malo dodatno na ovu temu. Evo, ja ću vam spomenuti nekoliko primjera koji šejh spomenuo, gdje šejtan napada ljude kada je u pitanju rijaluk. Pa evo jedan primjer s kojim smo mi svakako danas iskušani. Tu je, braćo moja draga, da čovjek pred ljudima obara pogled. I danas, znači, stoji trojica, četvorca braće na ulici i naiđe pored njih žena koja se ne nosi šerijatski ispravno. Jedan od njih želi da pokaže kako je njegov iman ja, kako je on čvrst, kako je on iskren. Smir se. I kad ugleda tu ženu, znači, a inače da znate, vjerujem je naređen što kaže Allah Jošanu, وَكُلِّ الْمُؤْمِنِينَ يَغُدُّ مِنْ أَبْصَارِهِمْ. Reci mu'minima, nek obori poglede. Ne kaže čak nek obori glavu, ne, pogled. Samo pogled treba. Čovjek ako vidi tamo ženu koja je nepropisno obučena, samo dovoljno pogleda u zemlju i to je to. Postigo je ono što je Allah naredio. Ali ima ljudi, ugleda ženu, estagfirullah, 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 estagfirullah. Kao da ljudi, vidiš ovoga, če, ovo ti je muki, ovo je na kvadrat mujki neki. Da bi on pokazao kako je on čvrst, kako je on ja, kako je. Ne potrebe, dovoljno ako ugledaš. Ibn Abbas, kada komentariši riječ uzvišnog Allaha, وَيَعْلَمُ خَائِنَةَ الْأَعْيُنُ وَمَا تُخْفِ الصُّدُورِ. Allah Jelšanu kaže, zna tajne poglede i ono što kriju vaše grudi. Znate šta kaže Ibn Abbas u ovom ajetu? Kaže, to je čovjek koji stoji u grupi ljudi i pored njih naiđe žena, pa se on okreni. Kaže, pa kad se oni opet zapričaju, on za njom pogleda. To Allah zna, volan. Allah zna šta ti je u grudima, Allah zna jesi ti varekoj stakfirla i kroz rupu te pogleda. Allah zna, volan. Nema potrebe. Znači, ako hoćeš da oboriš, pogled obori glavu, obori pogled i završena stvar. Pazite, ovo ne znači sutra kad vidite nekog da je tako radi da te se taj pretvara. Jer znači, pojedite ono što je u srcu. Može se desiti čovjek jednostavno toga izritira, vidi nešto loše da se zaokrene, znači instinktivno, ne može, mi smo čuli neko je jedan za tebe, ti si onaj što stiš u džehennem, ideš direkt. Pošto mi ovako vjeru shvatamo. U nas je to pravilo, kad čovjek uradio djelo kufra, džehennem, ima tu šta, razumiješ, i ovo. Mi smo jednog čuli, on je rekao, ko ovako dođe, to odmah ideš u džehennem, prvi sa šehidima, on će tebi čitao predavanje ispričati, prije šehida otići. Znači, mi smo to rekli,
Poenta je u srcu, ali nema potrebe da se čovjek tako zakreće, znači kako ne bi svoje djelo dovodio u pitanje. Također, imate ljudi koji zbog svoje umišljenosti se malo ko ono distanciraju od ljudi, nisu ljudi na nivou kao on. Imam Ahmed, kada je već malo ostario, pa jednostavno i starost i mnoge neke druge obaveze, jednostavno tako je došlo da više nije se mnogo miješao sa ljudima. Pa mu kaže jedan prijatelj, šta je to Imam Ahmede, zašto se ti odvojio od ljudi? Pogledaj, Imam Ahmed ibn Hanbel. Kaže, a ko sam to, kaže, bolan ja da se ja odvojim od ljudi? Ma ne, kaže, ljudi se od mene odvojili. Pogledajte te iskrenosti. Kod nas čovjek pročita pola Ismul Muslima, pola Rijad Salihina i pola Sire, Rahikul Mahtum, i gotovo on lebdi, on oda ko one vještice na stakovima. Ne mreš više sa njim pričat. Spusti se, bolan, na zemlju, polako. Znači, treba se vraći, moja draga, ti stvari pazit. Također, imate određenu skupinu ljudi koji jednostavno želi da svoj iman, opet nekad može to biti pretvaranje, pokažu kroz kritikovanje grijeha. Pa neko uradi grijeh. Znači, neprestano. 5-10 minuta uvijek. A kako to? A kako? Što si to? I drugi ljudi koji su pored njega. Pogledaj Allah ti kako, kolika je ta njegova ljubomora prema Allahovim granicama. Kako može tako čvrst biti? Kako, kako, kako? A on želi da to ljudi o njemu govori. No, ono čovjeka koji je vidio haram da kaže to je haram, to je zabranjeno i završena stvar. Znači, treba se čuvati takve stvari. Također, rekli smo znači da spoljašnji izgled nema veze sa čovjekovom unutrašnjostu, unutrašnjošću, da čovjek onaj ne treba da glumi. Također, čovjek treba da se pazi u ovom najbitnijem ibadetu pretvaranja, a to je namaz. Čovjek klanja sam u džami, zato je preporučeno se klanja kod kući. Ali evo, čovjeka potrefi sam u džami, počne klanjati, a kad čovjek tam se vrata otvorši. Oh, evo ga, tamo je dobro. Sad će ja njega fino otklanjati kako treba. Braća kad kupuju prsten, odi na pijacu, stavi prsten. Stavi ovako, pa gleda, ako stoji prsten. Se prsten kupuje, bolas da postavi. Kaj dobro mi stoji, kup ću ga, dobar je, kaže, pravo, ljepša je me, ekstra. A srce, on kupi sjeno i klanja, čovječ, on je na Neumu, sad na planeti, sad na Marsu, manje i više, bitno je da imaš prsten, da ti ide, mislim, tu ili za ovo staviš, toga, bibi. A u srcu, znaš li prijevod Fatihi, tu, neki dan, pričam jedan brat gore u Sarajevu, neki ahi, pošto je pošao prije 2-3 mjeseca klanjat, već je on došao na deređu da on zna i jevrijs musliman i nije i šta je gore dole. I jedan obrat nako u društvu kaže, te bogati ahi, znaš šta ti upručit? E nemoj, kaže, sad o Kur'an. Ne zna riječ Kur'an. Kaže, nemoj ti sad za Kur'an, to je nešto drugo. Čuj, ti ne znaš šta ti je pručit, ti znaš je li ovaj musliman, nije musliman. Spusti se na zemlju, znači čovjek treba da se spusti na zemlju. Znači namaz, braćo moja draga, je onaj veoma bitna stvar i čovjek treba tu da savlada šeitana. Također, nekad je to bilo kod nas, znači ja sam to govorio nedavno, nema plavo potrebi za tim, prve generacije su svoja djela sakrivala, pa čak i plakanje. Znači znalo se desiti da čovjek stoji u safu, klanja, plaći, suze teku niz bradu, a ovi kraj njega ne znaju da on plaći. Kod nas upalte teraviju 27. noć u Mekki i Medini. Pa ono, i dove, i namaz, i sve, pa kad ljudi počnu plakat. Polako, plaćeš, od Allaha. Pa plaće u sebi, bolan. Ali pošto kod nas nema plakanja, nemamo mi onda šta o tome ni pričati. Zaboravljeni badim. Kod nas jedino, što možeš postiš, možda se namažeš lukom, malo te luk ujede, pa da suze poteku. Inače, nema suza kod nas. Kažem ja, braći, neku noć pričujem ja, ders, kako dijete privolite da klanja namaz? Pa ja kažem, sjedite reko sa svojom djecom i pokažite mu koliko ga volite, zaplaći govoreći mu o namazu, zaplaći kako te je strah za džehennem. Reko, ne možeš ništa, reko, namaži se lukom, pa će reko te suze, samo pokaži mu svoje osjećaje. Također, ono malo prije što smo govorili,
traženje znanja. Znači, braću moja draga, dolazak na ovakve dersove, seminare i ovo i ono, treba da bude radi Allaha. Ne da sutra ljudi kažu, e vidiš ova, ma on ti zna odgovor na sva pitanja. On je, ma on ti ide na dersove, on. Ne. Onda šta se zna dešavat? Džaba šeitan prilazi ljudima. Zna se da imate neki 5-6 aktuelnih pitanja, oko tih pitanja uvijek nešto vrije. Dizanje ruku, spuštanje ruku, nogavice na nogavice, nikab ne nikab, duhan ne duhan. I to su ta neka uvijek goruća pitanja i uvijek ljudi pitaju. I čovjek ode tu i ščita i studira, on bol ne zna šta kvali abdest. Ali ti kažeš nikab. Kaže on, ulema se podijela na toliko mišljenja, dokaz 1, 2, 3, ovi odgovaraju ovako u toj knjizi, na toj stranici, na tom tomu, taj rekao to, taj rekao. Ovo je enciklopedija čovječe, Allahu ekber. Ali on to samo zna, on jednik ne zna šta kvari abdest. Da bi ljudi rekli, e mašama, ma on kad priča, sve šute čovječe. Znači, znanje se ne traži. Nima smije da čovjek iščita ta pitanja goruća, da ih zna, kad ga neko upita da mu pojasni. Ali ne, da bi zavaravao ljude, već jednostavno da bi ljudima koristio. Također, nekada čovjek da bi kazao svoju veličinu, traži metodu kako bi se znači opet pretvarao da vrijedi više što jest, omalovažava ulemu. I onda ljudi kao čekaj, kad je on došao na taj stepen, da on ulemu otresao, pa on je veći od ulemi. Ti kažeš, rekao bin Baz, aj da mu se Allah smiluje, on je rekao to i to. Rekao Usejmin, uf, on je rekao to i to. On je sam naučio njegove greške. Ko muha, ne ide nikako ništa čisto, samo ide na džase, tako on. Bin Baz i Usejmin imaju 60 tomova tfetava. I on je našao jednu po njegovom nekom viđenju da je ne ispravi. Ti kažeš, Bin Baz, da mu Allah oprosti, brate, mu Allah. Te sad ispade čovječe, on je pokupio sve njegove fete, svu njegovu pamet i zna još i gdje je pogriješio. On sam zna to, ko muha. I zato, znači, čuvajte se takvih pristupa nauci. Nauka se traži da se čovjek edukuje, da se obrazuje, ne da bi druge popravljao. A kada dođe vrijeme, znači ima ko će popravljati islamske učenjake. Također, ovoga se pazite, ovo je, da Allah oprosti, ako ovoga nema, onda nema ničega kod nas. Da čovjek indirektno ukazuje na svoja djela. Imate ljudi, znači, on je skontuo da ne ide da sad priča o sebi javno, direktno. Ali ne može otrpiti da ne kaže ljudima da je uradio. I onda treba naći neke sporedne puteve. Ti dođeš, bratu, ponedjeljkom ponudiš mu čašu soka. Evo su bilo, pa znaš da je danas ponedjeljak. Kuda su mu glavu razbili, pa dobro ako je ponedjeljak, ako postiš. U redu, kaže fino postim. Ili čovjek kaže, mislim, onaj, a ne mogu da ga shvatim, on je tako bogat, on ne može ni 10 maraka da udjeli mjesečno. Hoće da kaže, ja udjelim 10, još sam siromašniji od njega, ali on, vidiš da on to ne može. Ili kaže, ma čovjek kad sam se dugo druži s Kur'anom, ma poslije on, znaš kako mu to lako ide? On ne kaže, ja učim dugo Kur'an, ali on kaže, čovjek kad učiš dugo, ma to ti poslije lako postane čovječ. Jer kaže, ja ne mogu shvatit neko ako ne može 3 sata noćnog namaza klanjati, ja to ne mogu nikako shvatit. Ne kaže, on klanja 3 sata, ali ne može 3 sata stajati, e ako ne možeš 3, brate. Šta je tu poenta? Poenta je, on kaže, a Bibi, ja svaku noć po 3 sata stojim. I tako, toga se treba čuvati. To, braćo moja draga, tu ko pobjedi, znači ja mislim da je večerašnju temu dobro sažvaku. Također, imate određena metoda, sve znači metode, kako šeitan ljudima prilazi da pokvarim djela. Neko izabere metodu, da sam sebe kritikuje, na primjer neko je poznat, taj da kažem u društvu da posti, da klanja, da udjeljuje, i ti sad njemu kažeš u društvu, nekoga pofali, kažeš, evo viš ovog brata, mašla on klanja, on posti, a on, ne, to, ja sam najgori, ja ne veljam, ja ovo, kaže, vidi, Allah ti čovječe, koja je to skromnost, on toliko radi, to, i on opet tako o sebi ima loše mišljenje. A to sve šeki njemu isplanirao scenarij, kaže, tako ti ćeš to, da bi te još ljudi više uzdigli. Znači sve su to, braćo moja draga,
šeitanske metode. I evo, braću moja draga, samo onaj, na kraju mi ostalo da spomenem kako čovjek da se bori protiv rijaluka. Prva stvar, istinska spoznaja Allaha te baraka ta'ala. Prije toga, poznavanje tematike. Kao što kažu Arapi, faqidu shay la yu'ta. Čovjek koji nešto ne posjeduje, ne možete dati. To je čovjek kaže, on bijeda, jednik, umire, i kaže, daj mi 100 maraka duga. A ne, ja da imam 10 maraka, pitao pošto je Mostar. Nemam. Tako i to. Ne može čovjek reći, e, pazi se, rijaluka. Kakav rijaluk, šta je to? Bitan je ihlas, kakav, šta je ihlas? Ihlas, možda neka stranca na internetu, gore, dole. Ne, znači, prvo spoznat tematiku. Druga stvar, spoznat gospodara, istinski, kroz njegova imena i svojstva. Ja sam ubeđen danas, velikom broju ljudi koji se ne kažu kao musliman, kažu mu, dobro, u što ti vjeruješ, kaj vjerujem u Boga, kako se zove taj Bog, Allah, dobro, ko je? Šta je? Kakav je? Gdje je? Gdje mi reci njegove osobine? Nemam pojma, nije to sad. Da me pitaj broj kopačka od Ronalda, pa švika ti to je. Da me pitaj koliko je golova dao, koliko je puta promašio, koliko je puta glavom, koliko je puta nogom, koliko je puta sjedio na klupi. To ti znam. A kakva su imena gospodara? To je za mene teža tehnologija. Če čovjek da spozna svog gospodara kroz imena i svojstva. Allah vidi, Allah čuje. Allah zna šta ti je u grudima. I zato je smiješno da onaj koji se pretvara, pretvara se zbog ljudi. Allah zna šta ti je u srcu. Zato Aisha radi Allahu te alana, znate kolika je bila Aisha na kućica? Kaže Aisha, ja kad legnem, Boži poslanik klanja, on kad doće na seždu, pomakne me, gdje se onaj pomakne da učinim seždu. To je znači 2 sa 2, 4 kvadrata, ako sam dobro izračunao. E, ona kaže, ja sjedim u jednom čošku sobi, je došla žena u drugi čošak i žali se Božijem poslaniku na svog muža. Kaže, ja nešto razumim, nešto ne razumim, šapući. Allah nakon toga objavljuje suru Mujadele. Laqad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki. Allah je iznad 7 nebesa čuo razgovor one koja se na svoga muža žalila. A Aisha ovdje sjedi i ne čuje. Allah iznad 7 nebesa objavljuje da on čuo. I onda se čovjek pretvara. Kome se pretvara ona? Pa nema. Allah zna šta je u grudima. Znači, spoznaje Allah. Druga stvar, da čovjek traži pomoć od Allaha. Allah poslanik kaže ashabima, kada ga pitaju kako da se spasi iz krivnog širka, kaže, učite dovu. Allahumma inni a'udhu bike en ušike bike wa ana a'lemu. O gospodare, ja ti se utičem od toga da uradim širk, a da ja sam svjestan. Wa astaghfiruka lima la a'lemu, a molim te da mi oprostiš ono što ne znam. Ali se utječem da uradim širk, ja ne znam. Tu je lijek za rijaluk. Također čovjek treba da zna zašto se većinom ljudi pretvaraju. Rekli smo da bi postigli neku dunjalučku korist, da ga ljudi pohvali, da ga ne kritikuju i da dobije nešto što je njegovim rukama. A sve je to prolazno. I taj zbog kojeg se pretvaraš na kraj krajeva, i on će sutra umrijeti. Zbog čega si prodao svoj ahiret? Zbog nekoga ko će umrijeti koji ti? Ne isplati se Allahom. To su neke, braću moja draga, hajde da kažemo, metode kako čovjek može da se sačuva od ove opake bolesti. Govor o ovoj tematici je svakako, znači, onaj dug. Ja pravo da vam kažem, unakazio sam ovo predavanje, znači ovo su bila 2 predavanja, ali eto, pošto je Mostar daleko, i vi od mene i ja od vas, ja sam to vama nekako onaj napravio miks, pa smo 2 predavanja stavili u 1 predavanje. U svakom slučaju, molimo Allah subhanahu wa ta'ala da ono što smo čuli bude korisno za nas. Molimo Allah tebareke ve ta'ala da nas učini od njegovih iskrenih robova. Molim ga subhanahu wa ta'ala da nam bude milosti na sudnjem danu. Molimo ga tebareke ve ta'ala da nas zaštiti od šeitana i njegovih vesvesa, da pomogne našu braću muslimane, da pomogne braću muđahide gdje bili. I na kraju subhanahu wa ta'ala, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruke wa atubu ilayk.